Tradicionalna 19. po redu kulturna manifestacija Bojničko leto biće održana u periodu od 29. jula do 3. avgusta. Program Bojničkog leta osmišljen je da pokaže i promoviše tradicionalna obeležja u narodnoj muzici, folkloru i pripremi etno trpeze karakteristične za ovaj kraj, rekao je za našu televiziju direktor turističke organizacije Bojnik Danilo Krivokapić. Za prvo veče imamo dečije veče za najmlađe naše sugrađane. Subota je svečano otvaranje i posle toga dolaze Zvezde Granda. Imamo 3 Zvezde Granda, pobednika Mirzu Selimovića koji će nastupati 31. jula. 1. avgusta će biti Ljubomir Peručica i 2. avgusta Biljana Sečivanović. Za 3. avgust smo obezbedili neke lokalne bendove koji će da pokažu svoj repertoar. Pored toga, naravno, tu su i trubači koji su glavni brend Bojničke opštine, kulturno-umetnička društva, naše domaće. Takođe imamo i muzičke nastupe naših domaćih izvođača, mladih, koje želimo da afirmišemo. Ubacili smo tu i kao neki deo književne večeri, gde će pisci iz okoline naši da govore o svojim knjigama, pročitaju neke svoje pesme, aforizme. Takmičenje u pripremi i prezentovanju najbolje trpeze organizuje se pod nazivom Zaboravljeni specijaliteti južnjačke kuhinje. Gastronomsko takmičenje biće održano u nedelju 31. jula sa početkom od 19 časova. Obezbeđene su lepe nagrade za sve učesnike, naravno za pobednike najbolje, ali svi će biti zadovoljni. Trpeza uključuje predjelo, tradicionalno jelo i jedan dezert. Nagradu će dobiti onaj ko najbolje osmisli kompletan južnjački obrok. Pravo učešće imaju turističke organizacije, udruženja žena, ugostiteljski objekti, gastronomsko udruženje kao i fizička lica. Svi učesnici biće nagrađeni prigodnim nagradama. Organizator manifestacije Bojničko leto je turistička organizacija Bojnik, pokrovitelji manifestacije su Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije i opština Bojnik. Manifestacija umjesto 5 traje 6 dana i to zahvaljujući brojnim sponzorima iz opštine Bojnik.